sednice Ujedinjenih. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan danas u Sarajevu. Bosnu i Hercegovinu je podržao na putu euroatlantskih integracija, ponudio kredite privrednicima BiH i saradnju obavještajnih službi u borbi protiv Islamske države. U ime domaćina Mladen Ivanić zahvalio se Turskoj na uloženih 300 miliona maraka za obnovu. Aleksandre, termin dolaska turskog predsjednika u Sarajevo ipak implicira i druge razloge. Tako je, danima se u javnosti provlači teza da Erdoganova posjeta u cilju podrške kandidaturi Bakira Izetbegovića za predsjednika stranke Demokratske akcije. Analitičari podsjećaju da je Izetbegović svojevremeno podržao Erdogana tokom izborne kampanje u Turskoj. Od Erdogana smo danas čuli da Turska iz svoje zemlje vraća dobrovoljce iz Bosne i Hercegovine koji su namjeravali da ratuju u redovima Islamske države. Više u prilogu Gvozdena Šarca. Turska graniči sa samozvanom Islamskom državom i ne čudi da je tranzitna ruta za islamske dobrovoljce. Ukupno 14.000 osoba iz tih razloga ima zabranu ulaska u Tursku, potvrdio je turski predsjednik. Turska je u BiH vratila 141 osobu koja je pokušala preko turske granice otići na strana ratišta u Siriju. Naše bezbjednosne agencije dobro sarađuju. Mi znamo da je oko 100 građana Bosne i Hercegovine, zahvaljujući aktivnostima i saradnji sa turskim bezbjednostnim agencijama, vraćeno zato što je postojala sumnja da neki od njih hoće da odu na prostor gdje traje terorizam. Turski predsjednik demantovao je sam sebe, tačnije ono što je u oči posjete izjavio sedmičniku Stav, listu pokrenutom sa turskim kapitalom, da je Bosna i Hercegovina na dnu turskih investicija na Balkanu. Statistički podaci nisu tačni. BiH privlači najviše investicija u regiji. Ako postoji druga zemlja i ako imate podatke koji govore suprotno, molim vas da mi ih uručite. Zvanični podaci Centralne banke BiH iz 2013. kazuju da Turska nije među 10 najvećih ulagača u Bosni i Hercegovini. Skroman trend zadržan je u 2014. Činjenice koje demaskiraju priču SDA o Turskoj kao stubu BiH privrede, Turskoj kao majici Bošnjaka, koja im pomaže iz ljubavi, a ne interesa. Priča o majici Turskoj je zapravo besmislena priča sa stanovišta običnog građana Bosne i Hercegovine. Ko je to nama, koliko je to nama pomoglo, to bi trebalo biti transparentno. Na kraju krajeva, evo logičke priče, koliko je ljudi u ratu pobjeglo u Tursku ili islamski svijet odavde. Dakle, išli su u zapadnu Evropu, išli su u taj kršćanski svijet. Lider Saveza za bolju budućnost BiH Fahrudin Radončić poručio je da je navodna briga Tayyipa Erdogana za Bošnjacima neiskrena. U suprotnom, brojna zajednica Bošnjaka u Turskoj bi imala status nacionalne manjine i ne bi morali da iz prezimena izbace ić i dodaju nastavak oglu.